من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد draga braćo i cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pošto je ovo danas bio onaj maratonski dio naših predavanja, ovo je treće predavanje već, nadam se da se niste umorili, no? Večeras ćemo, ako Bog da, pošto imamo sutra još samo predavanje za sestre, poslije podne, a navečer onako jedan slobodan razgovor. I to 6 sati iz akšama. Tako da znate malo, pa ćemo nadalje malo. Naime, večeras ćemo, ako Bog da, malo govoriti o zbog svega i zbog vas sami, vašeg džemata, organiziranja džemata i tako dalje, aktivnosti koje treba da radite, da izvodite malo o tom društvenom aktivizmu u islamu. Šta znači društveni aktivizam u islamu, kako se on tretira i tako dalje. Znači, prije svega, to nam treba zbog rada u našim džematima. Često puta ljudi posustanu pa kažu, mi smo formirali džemat, imamo imama, ali teško ide, malo ima ljudi, ne dolaze, pa se onda ljudi razočaraju i tako dalje. Hoćemo da na ovaj način postaknemo svi u nas, inša Allah, da na jedan optimizam i na ustrajnost u radu za Allahu vjeru, na ustrajnost u radu za dobrobit muslimana. Naime, društveni aktivizam u islamu, braćo i sestre, temelji se na kuranskom principu naređivanja dobra i zabranjivanja zla. Kaže Allah dželešanu: وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Potpomažite se u dobročinstvu i čestitosti, odnosno bogobojaznosti, a nemojte sudjelovati, nemojte se pomagati u grijehu i međusobnom neprijateljstvu. To je osnovni princip. Zatim, kad je u pitanju naređivanje dobra, Allah dželešanu u Kur'anu na mnogim mjestima naređuje vjernicima i vjernicama da među njima bude skupina, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. I neka među vama bude skupina oni koji će na dobro pozivati, koji će tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će što žele postići. Dakle, iz ovog se zaključuje da postoji, kao što postoji pozitivni društveni aktivizam, tako postoji i negativni, jel? Ima ljudi koji danas najviše promovišu zlo, nažalost. Promovišu zlo, a ne dobro. Jesmo spominjali onaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao doći će vrijeme kada će oni koji budu se držali vjere biti kao oni koji drže žaravicu u dlanu. Ako puste, ugasi se, ako drži žaravicu u dlanu, prži. Zašto? Pitali su Allah, oni će imati nagradu 50 od vas, 50 ashaba. Oni koji se budu tada držali vjere. Kaže, zašto Allah poslaniče? Kaže, zato što vi imate podršku, lahko vam je naći podršku u dobru. Ebu Bekr poziva u dobro, poziva u džihad, poziva u džemat, lahko, Omer također, da se uspostavi pravda u islamskoj državi, lahko nađe saradnike u dobru, jel? A oni će, ti koji dođu u zadnjem vremenu, oni će teško naći saradnike u dobru. Dakle, mnogo je više onih koji danas promovišu nepravdu, koji promovišu zlo, koji promovišu nemoral i pozivaju u to od onih koji pozivaju u dobro. Dakle, osim toga, braći i sestre, Islam nas uči da je čovjek društveno biće. Čovjek je društveno biće. Djeluje kroz džemat, djeluje kroz zajednicu, dakle, to je čak na to aludiraju mnogi kuranski ajeti. Kaže Allah u suri Tauba: وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْدُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْدُ. Vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. Mu'mini i mu'minke su prijatelji jedni drugima. Zašto? يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Oni naređuju dobro, oni pozivaju dobro, a sprečavaju zlo. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ. I klanjaju namaz i daju zekat. وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. I pokoravaju se Allahu i njegovom poslaniku.
Ulaika sejrahumuhumullah, to su oni kome će se Allah smilovati, inna Allaha azizun hakim, Allah je doista silan i mudar. Dakle, međutim, ipak treba kazati, braći, da aktivizam, to je ono što želim naglasiti. Zbog toga se ljudi razočaraju. Iako je dakle, čovjek društvenom bićem, treba da djeluje kroz džemat, kroz zajednicu, ipak taj društveni aktivizam počinje od pojedinca. Počinje od pojedinca, jel da? Ako pojedinac neće biti aktivan, on kao jedinka, onda neću imati ni aktivno društvo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Ko od vas vidi munker, ko vidi zlo, neka ga otkloni rukom, jel? Ako ne može rukom, fa illam yastati fa bi lisani. Ako ne može rukom, onda jezikom. Ako ne može jezikom, onda barem da ga prezire srce. To je najslabiji vid imana. Dakle, ovdje ovo spominjemo zbog toga što dakle, društveni aktivizam ne može bez individualnog aktivizma. I onda u hadisu poslanika imamo to dobro objašnjeno. Imamo ljude koji se miješaju s društvom, koji trpe, koji saburaju na iskušenjima, trpe uvrede, u davi, u pozivanju dobro, jel de? A ima jedna druga skupina koja je također dobra. Kaže, doći će vrijeme kada će čovjek da bi spasio svoju vjeru, da će mu biti najbolje da uzme stado ovaca i da pobjegne od ljudi. I sačuvao svoj iman, postupio dobro, postupio po sunnetu. Međutim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjernik koji se miješa s ljudima, koji živi s ljudima, trpi sve to što trpi od njih, on je bolji od onoga koji se izoluje od ljudi. I ibadeti posveti se samo sebi. Jel? To je lakša varijanta. Dakle, islam snažno stavlja naglasak na izgradnju pravedne zajednice, ummeta, džemata. Bez toga, Allahova ruka na džematu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ko se kaže u drugom hadisu, ko se ne brine za stanje muslimana, ko se ne brine o pitanju muslimana, on ne pripada njih, on nije od njih. To je nužnost. Šerijatska nužnost je društveni aktivizam i to je ono što treba da nas podstakne na hajr i na dobro. Dokaz da islam stavlja naglasak na taj društveni aktivizam jeste i to što često puta kad se Allah u Kur'anu obraća ljudima i čak onda kad govori o ljudima općenito, o pojedincu, o čovjeku, koristi se množina u Kur'anu. Ja ejuhalladina amanu, ovi koji vjerujete, jel? Često puta, ja ejuhan nas, o ljudi, kullil mu'minine, kullil mu'minata, reci vjernicama, neka oboruje poglede svoje, Dakle, uvijek se koristi množina, ili najčešće se koristi množina. Et-taibune, wat-taibati, wal-abidune, wal-abidat. I oni koji čine teubu muslimani, i oni koji čine teubu muslimanke, i oni koji su pobožni muslimani, pobožni muslimanke, es-sađidun, oni koji čine sebi, sve množina. Dakle, Kur'an naređuje i poziva izvršavanje čak ibadeta, najčešće oni osnovni ibadeti vrše se u džematu. Namaz, post, jel? Džemativac. Čak onda ako imamo na postiti određene dane, jel da teže se ljudi, teže je postiti, tada gubi se taj paričet i Ramazana, a i džematskog tog posta, odnosno ibadeta. Hadž također se obavlja džemative i mnogi drugi ibadeti. Osim kuranskih ajeta, ovdje je nužno spomenuti još jednu stvar, kad je u pitanju društveni aktivizam. Zadivljujući primjer, braćo i sestre, naše majke Hatidže radijallahu anha. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio prvu objavu, kada se sreo s Melekom Džibrilom u pećini Hira, vratio se, prestrašio se, jel? Prepao se od tog susreta s Melekom. Kad je došao svojoj kući, rekao je to Hatidži, lekad hašitu ala nefsi, Hatidže, bojim se za sebe. Poslušajte kako reaguje Hatidža koja nije bila tu s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Nije ona vidjela Meleka, nije. Ali poznajući, pošto dobro poznaje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad je on njoj ispričao šta je doživio, ona je kazala: "Kella, wallahi la yuhzika Allahu abada." Ne, Muhammede, tako mi Allaha, Allah te nikada neće ostaviti i izdati. Zašto? Jer ti održavaš rodbinske veze. Ti govoriš istinu, ti pomažeš slabe, siromašne, ti pomažeš obespravljene, ugošćavaš goste, ulažeš svoj autoritet da bi pomogu one koji su obespravljeni da ostvare svoje pravo. Poslušajte šta mu govori Hatidža.
koje aspekte ibadeta mu spominje? Društvenog ibadeta, ja. Ne spominje ništa drugo. Dakle, ono što je ona dobra djela koja su vezana za društvo, pomažeš sirotinju, podržavaš rodbinske veze. Je to važno i bitno? To su aspekti koje je primijetila Hatidža kod njega i to je odlika njegovog morala, poslanikove ličnosti, zato ona je ubijeđena da ga Allah zbog tog njegovog dobročinstva neće izdati. I tako je bilo. Čak šta više, prije objave, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio poznat po društvenom aktivizmu. Vjerovatno ste u Siriji čitali onaj takozvani savez uglednika koji se zove Hilful Fudul. Mušici Mekke, jel? Bogataši, uglednici, napravili su jedan savez na kojem je učestvovao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao mladić. Nije tada bio poslanik. Taj savez je predvodio Abdullah ibn Judan, onaj poznati bogataš, dobrotvor u Mekki, koji nije ostavio ni jedno siroče, ni jednu udovicu, ni jednu staricu, ni jednog siromaha da mu nije udjeljivo. Pa je zato Aisha pitala, zadivljena tim njegovim dobročinstvom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslaniče, hoće li Abdullah ibn Judan ikada ući u džennet? Toliko je čovjek bio dobročinitelj, kao mušik. Kaže, neće Aisha, vallahi, nikada, jer nikad nije rekao la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dakle, činio je dobročinstvo, ali to nije radio u ime Allaha dželešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio na tom sastanku gdje su oni dogovorili. Ne smije biti siromah nijedan u Mekki, ne smije doći niko sa strane u goste, da ga mi ne ugostimo i tako dalje. Ne smije ni jedna starica, ni jedna hudovica ostati nezbrinuta. To su bile veličanstvene stvari. I šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidite, još dalje ide, kada je postao poslanik i kaže, tako mi Allaha, kada bi mi sada kao poslaniku ponovo ponudili takav savez, ja bi ga prihvatio. Kada bi me pozvali da učestvujem na takvom skupu, na takvom sastanku, ja bi ga prihvatio, bez obzira što su to bili mušnici. Jel razumijemo ovo? Dakle, zbog toga je važno o ovome govoriti. Zatim, braćo i sestre, šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prvo kad je došao u Medinu? Koje su bile njegove prve riječi? Mudrost velika, vallahi. Došao u Medinu. Medina skoro sva primila islam. Skoro nema ni jedne kuće da nema muslimana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad su ga dočekali u Medini, obraća se ljudima. Naravno, izišlo je tu u susret poslaniku ljudi koji nisu vjerovali, koji nisu bili muslimani. Ja ejuhan nas, kaže sallallahu alejhi ve sellem, o ljudi, oni ga slušaju pomno šta će kazati. To su prve njegove riječi na tlu Medine, odnosno na tlu Jesriba, dakle tog grada Jesriba, koji je čekao na svoje novo ime, Medinu. Ja ejuhan nas, o ljudi, afšu selam, širite selam. Širite selam. Wa at'imu ta'am, dijelite hranu. Dijelite hranu siroma. Društveni ibadet. Wasilul arham, čuvajte rodbinske veze. Čuvajte rodbinske veze. Wasallu bil lejli wan nasu nijam, i klanjajte noći dok drugi spavaju. Klanjajte noći. Pogledajte što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tadkhulul džennete bis selam. Ući ćete u džennet sigurni spaš. To su prvi riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medini. Šta iz ovoga zaključujemo? Dakle, da je društveni aktivizam podrazumijeva spremnost na žrtvu, na odricanje, jer vrijednost muslimana i muslimanka se i ogleda u tome koliko je sprema da se žrtvuje u ime Allaha dželešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Mirađu, u godini tuge, 10. godine po poslanstvu, kada mu je umrla njegova vjerna supruga, naša majka Hatidža radijallahu anha, koja ga toliko pomagala, i njegov amidža Ebu Talib, iako je bilo kao mušik, zato se ta godina naziva godina tuge. Allah dželešanu ga je počastio, dakle, to je bila jedna velika utjeha za njega, Mirađom. Dakle, iz Kudsa, iz Bejtul Harama, iz Mekke, na Buraku, zajedno sa Džibrilom, u toku noći je otišao do Bejtul Makdisa u Palestini, a odatle do iznad 7. neba. Do iznad 7. gdje je čuo škripu pera koja piše u sudbini. I tu mu je, kako stoji u predaji, ponuđeno da on, znači, vidio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i džennet i džehennem. Očima svojim vidio džennet i džehennem. I nudi mu se da izabere, da poslije toliko iskušenja, da odmah ide u džennet. Da se više ne vraća na zemlju. Ili da se vrati na zemlju. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Gospodaru, vrati me na zemlju da pozivam ljude u istinu. A dole trpi iskušenja, protjeruju ga, proganjaju, a vrati me na zemlju da pozivam ljude u islam. Znači, to je suština islamskog aktivizma. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte kako se brine o svom džematu, o ashabima. U Medini se jednu noć prolomio žestok krik.
Ljudi nisu znali o čemu se radi, Medina nije bila velika. Koliki je danas poslanika u mesčidu, onaj harem, tolika je bila cijela Medina. Tu su stali sve su kuće tu bile raspoređene. I muslimana, i jevreja, svi su na tom prostoru stanovali. Prolomio se krik i onda su ljudi izišli preplašeni, opasali sablja, ashabi, izišli da vidi. Oni krenuli kroz noć tamo prema tom kriku, a otuda se neko vraća, konjanik se vraća. Kad im se približio, vidi su poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On već otišao tamo, provjerio o čemu se radi, kao vrate se svojim kućama natrezba, nije ništa opasno. Nije ništa opasno. On je kao vođa, on je taj koji brine na taj način i koji se na taj način brine za svoju zajednicu. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem govoreći dakle o vrijednosti tog društvenog ibadeta. Najdraži Allahu su oni ljudi koji su vjernici koji su najkorisniji ljudima. A najdraže djelo Allahu je unijeti radost u srce muslimana. U život muslimana. Ne rastužiti ga, nego unijeti radost. Nažalost, mi danas i drugi najviše rastužujemo, jel? Našim nedoličnim ponašanjem, našim lošim ahlakom i tako dalje. I kao da se veselimo kad se nekom desi zlo, kao da on na muštuluk dođe. Jedva čekamo da mu dođemo na muštuluk. Zatim, ili otkloniti od njega nevolju, ili mi pomoći da vrati dug, ili otkloniti od njega glad. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da odijem sa svojim bratom muslimanom, da odijem sa svojim bratom muslimanom, da mu pomognem, da on izvrši neku svoju potrebu, neki posao. Draže mi je da na taj način smiri svoje srce, da izvrši svoju potrebu. Draže mi je nego biti mjesec dana u itikafu, u ibadetu, u Ramazanu, u ovom mom mesčidu. Poslanikovom mesčidu, znate koliko vrijedi namaz u poslanikovom, znate koliko vrijedi itikaf u poslanikovom mesčidu. Draže mi je da odijem sa svojim bratom, da mu pomognem da izvrši neki njegov posao i zadatak, nego da mjesec dana borim u itikafu u svom mesčidu. To je, braći i sestre, razumijevanje sunneta. To je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ovdje su pobrane u hadisu najvažniji aspekti, dakle, tog društvenog aktivizma. Zatim, Abu Bekr je slijedio primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jel? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednoj okupio ashabi i pita, jel, ko je od vas danas posjetio bolesnika? Abu Bekr, ja. Ko je od vas udjelio sadaku? Ja. Ko je od vas ispratio dženazu? Abu Bekr opet diže ruku. Ko je danas postio na filu? Opet Abu Bekr. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niko od vas neće spojiti kod sebe ovo četvoro, a da neće biti sačuvan od džehennema, da neće ući u džennet. Abu Bekr i Omer, pričali smo o tome, kako su oni natjecali u pomaganju one starice, jel? Stara žena koja je pomagali, takmičili se ko će pomesti kuću, ko će donijeti vodu, naložiti vatru i tako dalje. Omer nikad nije mogao doći, kad god dođe Abu Bekr to već uradio. Kad je postao Abu Bekr halifa, jel? Kaže Omer, sad je na mene red, sad će njega državni poslovi zauzeti, neće moći on to raditi. Došlo jedno jutro, opet sve isto urađeno, pometeno, sređeno. Pa kaj, ko ti ovo uradio? Pa je ona isti kaj čuješ što je prije dolazio, pa kaj kako? Pa kaj je prije dolazio posle sabaha, sad dolazi prije sabaha. Uradi, završi posao i vrati se, obavlja svoje poslove. Dakle, to je taj društveni aktivizam, natjecanje u dobro. Zatim, primjer Omera. Omer je bio vrlo pravedan i vrlo inteligentan čovjek. Kao sam sallam da ima poslanika posle mene, bio bi Omer. Kad bi vidio muslimana mladića, lijep, naočit, zdrav, pita, svidio mu se. A posle toga pita kaj bavi li se ičim, radi li nešto korisno. Ima neki zanat, kad bi reci da ne radi, nema ga, odmah padne u njegovim očima. Jest, fino je, sve to lijepo, ali nije to to. Džafer ibn Abi Talib bio je simbol žrtve i društvenog aktivizma, braći i sestre. Od kako je primio islam, među prvima koji je učinio hidžu u Abesiniju, on i njegova supruga. Kada se kasnije nakon skoro 15 godina vratio, 15 godina je bio izvan Mekke, izvan Medine. Muslimani su učinili hidžu u Medinu. Vratio se, došao u Medinu. Čim je došao te godine, nema odmora. Poslanik sallallahu, kada su muslimani tada oslobodili Taif, oslobodili Hajber. Posle toga, oni su tada došli iz Abesinije te godine. Poslanik sallallahu odmah iduće godine, 8. godine, a to je bila na prelazu odmah ga šalje u bitku na Mutu kao sa Bizantincima, kao vojskovođu i nije se ni vratio. Iako je rekao poslanik sallallahu kad se vratio iz Abesinije, osvojili su Hajber, šta je rekao ashabima? Vallahi, ne znam šta mi je draže. Ili povratak Džafera iz Abesinije ili oslobađanje Hajbera. Toliko ga je volio. Džafer je bio čak i fizički najsličniji poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Oni su amidžići. Po izgledu liči o njemu.
ali ga odmah sprema u džihad i više se nije vratio. Znači, zato poslanik sam nazvao Džafer et-Tajjar, obodve su mu ruke osjećene u toj bitci. Okay. On sad leti po džennetu sa 2 krila koja mu je Allah dao. Dakle, stalno aktivan. Esma radijallahu ta'ala doživjela je 100 godina, primila islam vrlo mlada, otkako je pomagala svome babi, Ebu Bekru i poslanik sallam da donosila im hranu u pećinu, na brdu Sevr, kad su se skrivali od mušika, pa do svoje smrti, do preseljenja na Hiret, stalno žrtva. Zato je poslanik se nazvao Zatun Nitaqain, vlasnica 2 pojasa. Kad je onu hranu nosila, nije imala s čime svezat, pa je onaj svoj pojas onaj razdvojila na 2 dijela da bi nosila zavežljaj hrane. Haram bintu Milhan, jeste čuli za to ashabi koji jeste vjerovatno. Kada je čula kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o nagradi za šehadet na Allahovom putu, ko pogine kao šehid na moru, ima duplu nagradu. Ashabi, ka žena, ona kaže Allahu poslaniče, kaže mora Allaha da ja budem taj šehid. Kaže bit ćeš ti taj šehid. I ona je kad su muslimani osvajali Kipar, znate gdje je Kipar? Ona je tada poginula na moru, u toj bitci kao šehid. Dakle, zatim, hvaleći solidarnost, znači solidarnost Eš'arija. Čuli ste za porodicu ili pleme Eš'arija, jel? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, pogledajte, neka se Allah smiluje Eš'arijunima. Oni, kad je neko u nevolji od njih, to je ogromno pleme, veliko pleme, ja molim Allaha da mi budemo takvi, odnosno vi ovdje u vašim džematima. Kad je neko od njih u nevolji, oni sakupuje sve što imaju. Ne gleda se ko je bogat, kad neko ne volji, sve iznesu, i novac, i hranu, i sve stave na jednu kamaru. I onda svak podjednako kupi s te kamare, svima jednako podijeli, svima jednako. Isto kako sam sallam, oni su moji, a ja sam njihov. Jer je to sunnet, tako postupa Resul sallam. Oni su moji, a ja sam njihov. Abdullah ibn Ummi Mektum, slijepi ashab Resula sallallahu alaihi wa sallam. Muezin poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oslobođen džihada, oslobođen borbe na Allahovom putu. Na Kadisiji traži od Sa'd ibn Vakasa da ga pusti da se bori. Kaže sad ne može, šta ćeš znam? Kaže Sa'd, teška je to bila bitka protiv Perzijanaca na Kadisiji. Dakle, Jermuk protiv Bizantinaca i Kadisija protiv Perzijanaca, to su bile 2 odlučujuće bitke u osvajanju Šama i Perzije. Kaže, ja se ne bojim se da ću ja pobjeći. Nek svi pobjenu, ja neću, ja hoću samo da dam moral muslimanima i da povećam broj, ako ništa drugo. Ja ću nositi zastavu dok me ne ubiju. I tako je bilo. Preselio kao šehid upravo u bici na Kadisiji. Dakle, mogu je da oslobodi, Allah je tako oslobodio džihada. Ne samo ashabi, braći i sestri, ashabike, nego mnogi ljudi drugi, tabiini, mnoge generacije dobročinitelja koji su slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove primjere i njegovih ashaba. Ali ibn Husein, dakle unuk Ali radijallahu ta'ala, njegov unuk, njegovog sina Huseina. On je dijelio noću hranu, nosio noću pred kuće siromaha, donosio brašno ili hljeb, gotovo. Na svoj punu vreću nakupi brašno i odnese. Nikada niko od njih nije saznao ko im donosi to brašno dok on nije umro. Kad je on umro, kako su saznali? Više nije niko donosio. Onda su kazali to je sigurno on, dok više niko ne donosi. Dakle, on je donosio. Ibn Kathir u svom dijelu El Bidaje on Nihaje, početak i kraj, bilježi predaju od Abdullah ibn Mubareka, kad je on krenuo na hadž sa skupinom muslimana i na tom putu, na jednom mjestu ugledali su jednu, uginula je ptica za lov, ona ptica koja lovi soko, jel? Pa su je bacili na smetlište. Onda je Abdullah ibn Mubarek ugledao jednu djevojčicu ili djevojku koja je, kad su oni krenuli dalje, vidi nju ide na to smetlište i uzima onu uginulu pticu i nosi je. Pa se vratio, kaže zaustavite se, kaže svojim ljudima, hajde provjerite zašto, zovnite tu djevojčicu. Pozvali si je, kaže što će ti ta ptica uginula? Kaže, hoću da jedem sa svojim braćom ja i sa svojim sestrama, kaže mi nemamo ništa drugo da jedem. Pušli na hadž. Oni i pitaju tako tu djevojku. Tada je Abdullah ibn Marek upitao svoju pratnju koliko smo ponijeli para za hadž. Kaže 1000 dinara, zlatnih dinara. To je ogromna svota novca. Abdullah ibn Marek poznati učenjak i mudžahid. Šta kaže svojoj pratnji?
Kaže, izdvojite 20 zlatnika za nas, a ovo ostatak od tih 1000 dinara dajte ovoj djevojci, nek ona sa svojom porodicom potroši, nama je bolje to nego da idemo ove godine na hađ. I vratili su se kući. Dakle, to je razumijevanje istinsko od tog društvenog aktivizma, međusobnog pomaganja. Čak, braćo i sestre, Allah dželešanu u Kur'anu spominje mrava, sićušnog mrava i njegov društveni aktivizam. Pitate se kako? Kaže Allah dželešanu u suri An-Naml u 18. ajetu, hatta kada je Sulejman a.s. krenuo sa svojom vojskom, hatta idha atav ala wadi namli qalet namlatun ja ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulejmanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kaže, kada su došli do mravlje doline, mrav, odnosno ženka, ovdje se spominje namlatun, ženski rod, mrava je rekla mravima, o mravi, uđite u vaše nastambe, uđite u vaše kuće, da vas ne bi zgazio Sulejman i njegova vojska. Zašto ovo? Zaista istinska pouka za nas. Do sudnjega dana učimo ovaj ajet. Mrav je zaslužio da bude do sudnjeg dana spominjan u Kur'anu, spominjan u našem učenju namazu, učimo namazove ajete. Mogao je mrav taj da pobjegne sam, jel? Ugledao Sulejmana i samo se skloni sam. Spasi svoj život i gotovo, završna priča. Ne, nego je on upozorio sve druge mrave da se sklonu, da spasu svoje živote. Iako Sulejman nije neprijatelj, ali da ne bi slučajno, da ne zna, da to i ne osjeti, da ne bi uništili taj mravinjak. Koliko zlikovaca, braćo i sestre, danas radi u glavi muslimana? A koliko je malo muslimana koji upozoravaju muslimane na pravi način na to i koji se bore za živote muslimana. Da smo barem poput ovoga mrava, iskreni, pošteni, pravedni, da smo društveno aktivni na taj način. I lingvisti kažu šta? Mrav na arapskom znači neml, zbog toga što on stalno u arapskom se predstavi za te nemmele, stalno je aktivan. Jeste li kad vidjeli mrava da stoji na jednom mjestu? Uvijek nešto radi. Uvijek. I nosi teret. I pomažu jedni drugima. Zajedno rade kuću. Pa vidite kad treba preko malog potočića prijeći pa ne može prenijeti sam teret. Dolaze drugi u pomoć. Nadahnuće od Allaha dželešanu. Nadahnuće od Allaha dželešanu. Kaže, neki su učenjaci, dakle, ovih prirodnih nauka, ispitivali mrava, da vidi ima li šta tu od inteligencije kod mrava, kako se oni ponašaju. Pa su stavili onaj lim, malo lima i zasladili ga u šećer, stavili u šećer, da on osjeti. On je osjetio to i odmah je izvagao, izmjerio kolika je to težina. I otišao, vratio se nazad i vraća se sa 8 mrava. Znači sa 7 mrava on u 8. 7 mrava on u 8. I prenijeli su taj teret. Kasnije, kad je on to odnio mravinjak, onda su stavili 2 puta već onaj lim i zamočili ga u ono slatko, ono šerbe i postavili ga. On je otišao, namirisao, vidio kako je to, otišao u mravinjak i došao sa 24 mrava. Ne sa 8, nego sa 24 mrava. Sad je to 2 puta veće od onoga. Ko je naučio mrava da se tako ponaša? Da on zna toliko. Dakle, to su ljudi nemuslimani, taj eksperiment izveli. Mrav kao pouka svima nama. Dakle, zbog svega toga kažemo, braćo i sestre, da iskreni muslimani i muslimanka ne mogu biti, a da nisu društveno aktivni. Za nas ne smije postojati riječ nemoguće, ne može se, teško je, brate, malo nas je, ne možemo uraditi ništa, mi smo ovdje u nemuslimanskoj zemlji. Wallahi, iskren musliman i muslimanka, makar nas bilo ne znam koliko malo. Ako smo iskreni, ako se istinski udružimo na Allaha dželešanu, možemo brda pomiriti. A kamoli jedan džemat održati, kamoli našu djecu odgajati u islamu, da sačuvaju svoj identitet u tuđoj zemlji, da sačuvaju svoju vjeru, da sačuvaju ono što im je bitno, ono što im je bitno. Jer nama je potreban taj aktivizam danas više nego ikada. Zašto, braćo i sestre, ovo govorimo? Zato što je iskreni aktivizam neprijatelj vlasti.
neprijatelj zulumčara. Znate li vi zašto su mušnici napadali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Zašto je on njima, nisu oni njega krivili toliko, ta borba za širk, za njihovu vjeru, za idolatriju, za lata i uzata, njihova lažna božanstva. Bila je samo u stvari, to je bio paravan. Oni su znali da je njegov društveni aktivizam opasan, da će izgubiti vlast, da će on svojom pravednošću, svojom iskrenošću privući ljude sebi i da će oni izgubiti tu vlast. Da će oni izgubiti, neće moći činiti zulum narodu kojeg su činili do tada. Neće moći porobljavati narod. Tako je bilo sad, zar faraon se nije na taj način digao protiv Musa alejhi selam? Zar svećenici u Kudsu, zamislite svećenici, zajedno sa Poncijem Pilatem nisu htjeli Isa alejhi selama na taj način, zbog toga, iako je on sušta čestitost. Znaš, kako ubiti Allahov poslanika? Čak je Poncije Pilat rekao kad je onaj svećenik Kajfa, glavni svećenik u Kudsu, rekao da pomogne da ga objese, da ga ubije, nešto uradi, on kao namjesnik onaj rimski, tu vladar, da dadne svoju vojsku da to uradi, da imaju pokriće, znate, da imaju pokriće. Pa kad dovete mi tog čovjeka da vidim ko je on, kad su doveli Isa alejhi selama, svjetlo, nur, ljudi, zar vi želite ubiti ovog čovjeka? Zašto ubiti ovog čovjeka? A hoće da ga ubiju, jel? Pa kao on, isto što su govorili mušici, on rastavlja oca i sina, on rastavlja majku, on rastavlja muža i ženu, da poziva u nešto što do sad kod nas nije, stvara nam nered, a u stvari uspostavlja red, bori se protiv nereda. Zamislimo, braćo i sestre, da Ebu Bekr u najtežem trenutku za ummet, kada se većina muslimana pomurtetila, jel? Nakon smrti poslanika, nakon njegovog preseljenja na Hiret, svi napustili islam, osim Mekke i Taifa. Meka i Taif zadnji primili islam, ali ostali u islam, a to je mudrost također. Ovi koji su primili islamu nisu razumjeli dobro vjeru, oni lako napustili. Naravno i Medine, ali ostala arapska plemena i gradovi napustili su islam. Da je Ebu Bekr rekao, ne može se, čak Omer kad je došao da raspravlja sa njim i kaže, Ebu Bekr treba polako, znaš, narod je sad je osjetila situaciju, ljudi napustili vjeru i tako dalje. Šta mu je rekao Ebu Bekr? Uhvatio ga i kaže, majka te ne imala Omere. Zar ti strog u džahilijetu, a sad blag u islamu? Tako mi Allaha, ako ne budu davali, jer oni su kazali, čak su prvo što su radili, jeste da su odvojili zekat od namaza. Kaj ne moramo davati zekat, jer što imaju materijalno neko izdavanje, ne dao mi para. Namaz, zekat nisu isti. Ako mi ne budu davali posljednji povodac od 9, koji su davali poslaniku sa veselom, ja ću protiv njih ratovati. Ja ću protiv njih povesti rat. Da nije Ebu Bekr tako bio odlučen. Zamislite da Salahudin Ejubi nakon dekadencije i pada islamskog ummeta, da nije poveo džihad protiv krstaša. 90 godina je stavio krst na Kudsu. Koliko bi još vremena da je Salahudin Ejubi rekao, pa ne može se, polako to treba i tako dalje, ostalo bi tako. Na kraju, braćo i sestre, zamislite da smo mi kazali u Bosni i Hercegovini kad su nas napali sa svih strana, kad je embargo udaren na uvoz oružja. Ne može se, šta ćemo? Predaj se i gotovo. Wallahi, Allah najbolje zna, čitava Bosna i Hercegovina bila bi Srebrenica, jel? Bila bi masovna grobnica muslimana. I onda ne bi imao kuklanje dženaze, ni ukupavati mrtve. Ali nismo, hvala Allahu, tako kazali. Zbog toga vjernika i vjernicu ne smije nikad uhvatiti ta depresija, očaj i ne smije biti neaktivan. Ne smije biti neaktivan. Jer ko je ubijeđen u Allaha dželešanu, u njegovu pomoć, u njegovu podršku, on sva iskušenja i sve brige podnosi istinski kako treba po sunnetu Resula sallallahu alejhi ve sellem. Kako? Što kaže učenjak, šta kaže iskreni vjernik i vjernica kad ga snađu u brige? Šta kažu? Ne kažu, gospodaru moj, ja imam veliku brigu u dobi svojoj. Ja imam veliku, nego kažu, brigo moja, ja imam velikog gospodara. On je taj koji pomaže, on je taj koji oprašta, koji daje podršku. Ibrahim a.s. bio bačen u vatru, s katapulta. Došao mu melek Džibril i kao Ibrahime trebalo pomoć. Kao Ibrahim, ako je od tebe ne treba, ako te Allah poslao, onda treba. Ako te Allah poslao da pomogneš, onda treba. Istinsko ubjeđenje, istinska vjera. I ta vatra je bila hladna i spasonosna. Jer Allah kaže وَقُلْنَا كُونُ يَا نَارِ كُونِ بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ. Rekli smo, o vatro budi hladna i spasonosna. Kažu islamski učenjaci, da Allah nije rekao budi hladna i spasonosna, on bi se smrzao zime u vatru.
Da je rekao Allah samo budi hladna. Dakle, u vatri, ali bilo mu hladno. Dakle, bio je ko u bašći. Istinsko pouzdanje u Allaha dželešanu. Zato se moramo moramo podići zastavu tog društvenog aktivizma. Istinski se ujediniti oko riječi tevhida, jer u islamu su dvije osnovne stvari bitne. Na njima počiva naša vjera, naš iman, zgrada našeg društvenog aktivizma. To je kelimetu tevhid, jel? Kelimetu tevhid, riječ tevhida, la ilaha illallah. I tevhidul kelime, jedinstvo riječi. Jedinstvo oko kojeg se okupljaju muslimani. Ako ne bude toga, ako ne bude istinskog tevhida, istinske akide i ako ne bude istinskog jedinstva našeg muslimanskog, bratskog, onda ne možemo očekivati hajr. Kada sam se vjernici poput cigle u građevini, jedna drugu podržava, podrška joj pomaže i čuva. Dakle, mi ne želimo, braćo i sestre, da nam kuće nipošto budu kao paukova kuća. Jel? Allah spominje paukovu kuću kao najslabiju kuću. Inne auhane al bujuti le bejtul ankebut. Najslabija kuća je paukova kuća. To je gubilište. Zašto? Kad tamo mužjak i ženka, čim dođe do polaganja one larve, ženka ubije muža, pojede ga. On bjež, nema od njega, on mora bježati. Zatim, kad ogladne, ako nema nikakve druge hrane, majka svoju vlastnu djecu pojede. Ili obrnuto, djeca majka. Zato je to primjer u Kur'anu, ništa nije slučajno. To je pravo gubilište. Mi hoćemo kuću poput ovog mravinjaka, poput istinskog džemata, gdje će poput džemata ashaba, tabina i ostalih vjernika i u tome će Allah dati bereket. Dakle, bez toga nam nema hajra i nema spasa. To molimo Allaha dželešanohu da nas ujedine oko istine, da nam podari istinsko razumijevanje vjere, da ubrza pobjedu svoje istine, da nam oprosti grijehe i da nas uveđe. Vidite vi vas koji ste slušali.